Na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona jednoglasno su usvojene izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima boraca i članova njihovih porodica. O značaju izmjena ovog zakona, ali i ostalim aktuelnostima iz oblasti prava boraca u nastavku razgovaramo sa Ibrahimom Mušićem, predsjednikom Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona. Dobar dan i dobrodošlica u Ljetni magazin. Dobar dan vama, dobar dan našim gledalcima. Zakonom se u prava uvode maloljetni borci i supruge demobilisanih boraca. Koliko ste zadovoljni ovim izmjenama? Dakle, mi smo 31. prošloga mjeseca imali Skupštinu Tuzlanskog kantona, koju smo čekali nekih desetak mjeseci, jel, usaglašavajući određene stavke jednu po jednu, kad se tiče i maloljetnih boraca, kad se tiče supruga umrlih boraca i još drugih podzakonski akata, odnosno obaveze ovog našeg kantona da usaglasi sa federalnim propisom određene zakone. Mi smo djelimično uradili ovaj dio posla. Naravno, ostao nam je još jedan dio kojeg ćemo, ako bude u narednom periodu, raditi sa našim resornim ministarstvom i sa našom vladom, odnosno našom Skupštinom Tuzlanskog kantona. I ovom prilikom, dakle, prije svega, kroz što ćemo mi danas proći, ja ću dakle, evo, prvobitnom dijelu da se zahvalim svim ovim koji su imali učešće i razumijevanje vezano za ovu populaciju, da mi ovakve akte donesemo i da uvedemo u pravo one kategorije koje do sad nisu uvedene u pravo. Kada je u pitanju egzistencijalna naknada za demobilisane borce, postoji li mogućnost njenog povećanja? Naravno da postoji i mi vidimo tu gdje su te mogućnosti. Ono sve tamo što se desilo, onih 50 miliona koje su definisane u određenom vremenskom periodu, koje su na neki način sredstva bez mogućnosti povećanja. Mi tražimo i mi ćemo biti uporni na tom dijelu da istrajemo kad je u pitanju ta egzistencija vezana za borce koji nisu zaposleni, pa evo uvođenjem i ovih supruga koji su mlađi od 57 na 50 godina, spuštanjem dakle te starosne dobi, i maloljetni borci koji dobivaju status borca bez obzira koliko ima učešća u odbrani zemlje, mi pomjeramo te granice uvođenja novih prava i novih zakona i podzakonskih akata kojim ćemo regulisati, odnosno sa kojim ćemo prići da regulišemo bar u nekoj mjeri da ublažimo određenu bol ove populacije kad je u pitanju njihov osnovni život. Postoji zapravo i pokušaj intencije da se sve demobilisane borce uvede i borački dodatak. Koliko je to izvjesno da će se desiti? Mi smo već skoro jednu godinu dana potrošili na tom poslu. Naravno, mi smo napisali na koji način i koja su to sredstva i odakle sredstva bi se ta crpila u Federaciji Bosne i Hercegovine, i što je svakako da nećemo od tog prava odustati. Svi borci Armije Republike Bosne i Hercegovine, odnosno oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su branili Bosnu i Hercegovinu, međunarodno priznatu državu, imaju pravo na borački dodatak. Da. Pa bar oni simbolično neka bude, ali imaju pravo na taj borački dodatak i smatramo da bi na taj način bilo koliko toliko pravednosti po pitanju svih ljudi da na neki način osjete to svoje učešće u odbrani zemlje. Postoji i drugi faktor zahvale borcima za sve ono što su činili u proteklom ratu za obranu naše domovine. To se posebno podrazumijeva u ostvarivanju određenih prava koje borci ostvaruju putem identifikacionih kartica. Identifikacione kartice zapravo trebale bi dobiti svoju punu namjenu posredstvom federalnih vlasti. U kom smislu i gdje, šta se u tom smislu dogodilo? Dakle, identifikacione kartice su kartice koje bi obilježile svakog borca i on bi određene imao benefite kroz nošenje, odnosno izdavanje te kartice svakom borcu. Naravno, ovdje država ne bi bila oštećena po pitanju materijalnih dobara, apsolutno, niti u jednoj konvenciji bilo marki, a borci bi osjetili na neki način tu privilegiju, a evo ja ću vam primjer jedan, njegov dolazak kod ljekara, njegov dolazak u javnu ustanovu, ne znam, evo, bilo gdje u općinu, u grad i tako dalje, da ostvari određena prava. Jedino je što bi on imao prioritet da ide prije onih koji nisu bili pripadnici ove populacije o kojoj mi danas govorimo. Dakle, zakon postoji, zakon je donesen na nivou federacije, on nije do sada bio u primjeni,
mi ćemo evo ovog vremena tražiti, smo i dobili novog ministra na nivou federacije za pitanje boraca i od njih ćemo tražiti. Dakle, set jedan zakona ga čeka od strane ove populacije, demobilisanih boraca, naravno i koordinacije kompletne boračke populacije, tako da valjamo ući u aktivan dio posla i aktivan dio rada sa ovom populacijom kako bi poboljšali materijalni status ove populacije. E, upravo kroz rad i vašeg saveza i saveza svih udruženja iz reda boračke populacije i konstantno, kontinuirano se borite za ostvarenje određenih prava, za unapređenje određenih prava. Evo, konkretno, Savez demobilizanih boraca Tuzlanskog kantona radi naravno na unapređenju ove populacije. Koje aktivnosti, evo, još slijedi, sami ste rekli, kontinuirano podsjećate na poštivanje postojećih zakona i na izmjene nekih drugih? Dakle, u našem programu rada Saveza demobilizanih boraca Tuzlanskog kantona je, evo, između ostalo i ovo o čemu smo mi govorili. Ovo je sasvim jedan mali dio naše aktivnosti koje mi još sprovodimo kroz naše evo i samo postojanje, zbog čega na kraju mi i jesmo. Mi se susrećemo sa određenim problemima, evo ovog vremenskog perioda. Preseli nam borac koji je nije bio oženjen, niko se nije bio njegov star, dakle nikoga nije imao. E sad ima nekog komšiju, ima tamo brata, ima sestru i tako dalje. Vrlo teško dolazimo do realizacije tih sredstava nadoknadje za ukop tog borca. Dakle, evo vidite koje su to tako male stvari, da su to veliki problemi. Ostane borac i jel treba da ostane borac da ga nema ko ukopat i tako dalje. Završiti onaj sa onim zadnjim dijelom, jel, činom te naše obaveze. Dakle, vidite kroz što se sve prolazi u tim malim sticama. U našim programima smo mi kazali da nećemo nikoga ostaviti od ove populacije da bude neko ko neće biti zaštićen. Dakle, sve ono što budemo znali o svakom imenu, trudimo se i pokušavamo kroz naše članstvo da dođemo do svih boraca, da vidimo njihovo materijalno stanje i spoznajemo kako je. Na osnovu toga mi evo i dolazimo do ovih određenih prijedloga koje svakako mislimo da ćemo biti uvaženi i za naredni period. Ono što znam da će i na nivou našeg kantona vezano za još dodatni dio seta određenih usaglašavanja zakona sa federalnim propisom u narednom periodu doći. Naravno, unaprijed sam zahvalan i ministarstvu i vladi i Skupštini Tuzlanskog kantona na razumijevanju prema ovoj populaciji. Ova populacija je, evo vidite sami, u velikoj mjeri stara populacija. Dakle, zamislite za 10 godina koliko će biti živi ljudi od ovih naših boraca. Jel? Najzaslužniji su za sve ovo. Treba im malo pružiti ruku. Dakle, da ne odu nezadovoljni, da ne odu u duboku starost, da kažu gdje sam to ja bio, šta sam to ja radio. I mi smatramo da je to taj borački dodatak koji će obuhvati, dakle, kompletnu ovu našu populaciju. Evo, s obzirom da ste već gost našeg jutarnjeg programa, a dovoljno ste pozvani da o tome govorite, malo da prokomentiramo nedavno donesenu presudu Stanišić-Simatović, koja na neki način govori o opletenosti Republike Srbije u ratne sukobe u Bosni i Hercegovini, odnosno agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Dugo se čekala ova presuda, ali evo, ponovno se potvrđuje ona činjenica da je pravda spora, ali ipak dostižna. Mi pozdravljamo ovu presudu. Ovom presudom u međunarodnim faktorima i institucijama je dokazano da je, evo, Republika Srbija imala učešće u ratu u Bosni i Hercegovini. Naravno, mi nikada nećemo biti zadovoljni sa tim presudama, jer je to toliko malo, gledajući na ono sve što se desilo, sve što je bilo, jel? Napadnuta je izvana, evo ovom presudom se to dokazuje, jel, međunarodno priznata država Bosna i Hercegovina. I ja časno, evo ističem, zadovoljstvo je i meni i u ime svih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine, branili smo ovu državu, mi smo nju odbranili, imamo je i ona je po mjeri tako postavljena kako jeste, ali svakako se nadam da će naše institucije imati obzira prema ovoj boračkoj populaciji i naravno još uvijek nismo baš previše stari u odnosu na malo ranije činjenicu koju smo kazali, još uvijek imamo snage da odbranimo ovu državu od unutarnjeg pa i vanjskog neprijatelja. Gospodine Mušiću, hvala vam što ste bili gost Ljetnog magazina. Hvala vama, pozdrav, selam svima koji su pratili evo ovaj kratak, mali dio i tako dalje. Otvoreni smo za ovu boračku populaciju, vrata su otvorena puni 24 sata, dakle neka traži svoja prava i neka i nas iniciraju da mi tražimo u njihovo ime određena prava za tu populaciju. Zato savez između ostalog i postoje. Hvala vam svima.